Poštovani gledaoci, želimo vam dobro večer. Gledate Dnevnik televizije Goražde. U najavi izdvajamo. U Ministarstvu za financije Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde zadovoljni prilivom poreznih prihoda u budžet. Međutim, navode kako je teško očekivati realizaciju budžeta od 69,7 miliona maraka. Preskonferenciju upriličila Socijaldemokratska partija Goražde. U opštini Foča ponovljeno brojanje glasova na dva biračka mjesta. Zavod za javno zdravstvo Bosansko-Podrinjskog kantona okončao redovnu jesenju deratizaciju u stambenim zgradama na području Goražda. Rukometaši Goražda sutra dočekuju ekipu Maglaja. Kompletan prihod od ulaznica namijenjen za poplavljena područja. Košarkaši Radničkog sutra u Mostaru debituju u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Sutra više niske oblačnosti, prije podne sunčanije u drugom dijelu dana. Gledate Dnevnik. Iako su prihodi u kantonalnom budžetu prvih 8 mjeseci ove godine viši za 13% u odnosu na isti period prošle godine, bit će teško realizovati planirani budžet za ovu godinu, kaže ministar financija Nedim Čolo. Izvršenje budžeta uveliko zavisi od grant sredstava Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, a svima je već jasno da Bosansko-Podrinjski kanton Goražde neće dobiti planiranih 20,3 miliona maraka. Bez obzira na to, finansiranje prioritetnih funkcija kantona neće doći u pitanje, naglašavaju u Ministarstvu financija. Prihodi Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde u prvih 8 mjeseci 2024. godine ostvareni su u iznosu od 40.569.447 konvertibilnih maraka, što je 59% planiranih prihoda i za 13% više u odnosu na isti period prošle godine. Gledajući po grupama prihoda, najveće povećanje imamo u dijelu poreznih prihoda, porez na dobit, indirektni porez i porez na dohodak itd. I to za 15%, što u apsolutnom iznosu iznosi, dakle, 4.276.000, dakle, imamo po osnovu ovih poreznih prihoda više u odnosu na isti period prošle godine. Neporezni prihod imaju rast za 19% i to je u apsolutnom iznosu 396.756 KM-ova. Ministar Čolo kaže i da su tekući transferi ostvareni za 1% više u odnosu na isti period prošle godine. Što se tiče rashodovne strane, najveći dio naših rashoda se odnosi na bruto plate i naknade troškova zaposlenih i to 23,5 miliona do 31.8. što je 63% ukupnih rashoda. Zatim tu su izdaci za materijal i usluge, tekući transferi koji su u iznosu od 9,9 miliona, to je socijala, boračka, niži nivoj, neprofitne organizacije, sport, subvencije privatnim javnim preduzećima ili 26% od ukupnih prihoda. Ono što je bitno za navesti da je vlada Bosansko-Podrinjskog kantona u prethodnom periodu realizirala niz projekata od značaja za Bosansko-Podrinjski kanton te intenzivno radila na poboljšanju infrastrukture kantona kroz implementaciju namjenskih prihoda u okviru Ministarstva za urbanizam, civilne zaštite, prostorno uređenje, zaštite okoline, Direkciju za ceste, Ministarstva za socijalnu politiku i ostalih. Ministar za financije podsjeća da je uz podršku viših nivoa vlasti između ostalih obezbjeđeno 3 miliona konvertibilnih maraka za projekat nabavke opreme za upravu policije, zatim 1,5 miliona maraka za rekonstrukciju dijela regionalnog puta R448 te značajna sredstva za nabavku udžbenika. Mi smo zadovoljni sa prilivom na naš transakcijski račun što se tiče naših redovnih prihoda, to je poreznih prihoda. Ono što je neizvjesno, svi znamo, s obzirom da nismo dobili još ni jednu tranšu ovog granta koji je planiran od 20 miliona, ne možemo očekivati da će se ono stvariti. To je rekao i federalni premijer u svojoj izjavi za vašu televiziju. Tako da je vrlo teško da možemo očekivati da će se stvariti budžet u onom planiranom iznosu 69 miliona. Ono što ćemo mi pratiti je dalji priliv, dakle i sa viših nivoa i od naših prihoda i u okviru toga ćemo odobravati rashode našim budžetskim korisnicima kako ne bi doveli u pitanje isplate onako kako je to propisano zakonom o izvršenju budžeta po prioritetima. Dakle, među prvim prioritetima su nam plate i naknade zaposlenih kao i socijalna davanja.
Podsjetimo, budžet Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde za 2024. godinu usvojen je u iznosu od 69 miliona i 700 hiljada konvertibilnih maraka, a po svemu sudeći, rebalans budžeta će biti neizbježan. U prostorijama javno-komunalnog preduzeća Gradska groblja Visoko identifikovani su posmrtni ostaci 5 žrtava proteklog rata. Radi se o žrtvama koje su tokom 1992. godine nestale na području Sarajeva, Vogoće, Rogatice i Foče. Identitet ovih žrtava najprije utvrđen putem DNK metode da bi potom identitet žrtava potvrdili i članovi njihovih porodica. Između ostalih, porodica je potvrdila identitet Kapo Ćamila, rođenog 1927. godine u mjestu Borovsko, općina Rogatica. On je na ovom području nestao u avgustu 1992. godine, a njegovi posmrtni ostaci su ekshumirani 2004. godine na lokalitetu Rata Klivada, koja se nalazi u mjestu Borovskom. Identifikovana je i Razija Ganović, rođena 1918. godine u mjestu Ustikolina, općina Foča. Ona je u Foči nestala u maju 1992. godine, a njeni posmrtni ostaci su ekshumirani 2006. godine na lokalitetu Alađa, saopšteno je iz Instituta za traženje nestalih osoba Bosne i Hercegovine. Voljom naroda, Socijaldemokratska partija Goražda na čelu sa gradonačelnikom Ernestom Imamovićem nastavlja odgovorno služiti gradu Goraždu i njegovim stanovnicima, rekli su članovi ove stranke na posljednjoj preskonferenciji, sumirajući rezultate ovogodišnjih izbora. SDP Bosne i Hercegovine Goražde želi se zahvaliti svim građankama i građanima na ukazanom povjerenju i ubjedljivoj pobjedi. Socijaldemokratska partija Goražde vodila je čistu, pozitivnu i dostojanstvenu kampanju. Govorilo se o budućnosti, a ne o prošlosti, o gradu Goraždu, o potrebama ljudi, o tome šta treba uraditi, a ne o tome što nije urađeno i gdje se griješilo, rečeno je na početku preskonferencije. Socijaldemokratska partija je u ove izbore ušla sa ciljem pobjede za poziciju gradonačelnika i dobroj mandatnoj prolaznosti u gradskom vijeću, u čemu su, kažu, uspjeli. Cilj je ostvaren, zahvaljujući prije svega ljubavi prema gradu, ljudima velikog srca, zatim dobroj organizaciji, uspostavi izbornog štaba i koordinaciji svih kandidata, timskom radu, povjerenju i čistoj kampanji. U SDP-u Goražde zahvalni su ljudima koji su bili uz ovu partiju cijelo vrijeme i koji su pružali pomoć na različite načine, zatim porodicama kandidata na listi koji su razumjeli obaveze, kao i centrali Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. Vođena je fair kampanja, stoga veliko hvala i drugim političkim opcijama, jer je sve proteklo dostojanstveno u prijateljskom duhu i raspoloženju, rekli su članovi ove stranke. SDP Goražde zajedno sa gradonačelnikom Ernestom čestitali su danas svim novoizabranim vijećnicima na osvojenom mandatu, dodavši da se nadaju da će zajedno stvoriti dobru komunikaciju i saradnju i raditi naredne 4 godine. Svima treba biti isti cilj, a to je boljitak i napredak Goražda za sve njegove stanovnike. Kraj lokalnih izbora za SDP Goražde i Ernesta Imamovića označava početak jednog mandatnog perioda u kojem treba raditi na novim projektima, finalizirati započeto, raditi na promjenama koje su dobre za Goražde. Partija nastavlja odgovorno, te su pozvali sve stranke da zajedničkim snagama učine ovaj grad još ljepšim i ugodnijim za život. Vrata kancelarije SDP-a Goražde uvijek će biti dostupna za sve građane. Gradonačelnik Ernest Imamović zajedno sa izabranim vijećnicima i svim članovima SDP-a Goražde stoji na raspolaganju svima i poziva sve stanovnike da daju konstruktivne ideje, prijedloge i inicijative u cilju svima ljepšeg grada na Drini, zaključeno je na presu. Opštinska izborna komisija u Foči završila je ponovno brojanje glasova za izbor odbornika sa dva biračka mjesta, a po odobrenju Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, koja je već uvrstila te rezultate. U ovoj lokalnoj zajednici još se čekaju rezultati sa tri biračka mjesta za odbornički i dva biračka mjesta za načelnički nivo, piše Radio Foča. Za ova biračka mjesta Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odlučila da neće biti ponovnog brojanja glasova, već će se prihvatiti rezultati koje su utvrdili birački odbori, pa se očekuje da ubrzo budu kompletirani rezultati sa svih 27 redovnih biračkih mjesta na području opštine Foča u Republici Srpskoj. Predsjednik OIK-a Vide Vuković za Radio Foču je kazao da ponovnim prebrojavanjem glasova
Nisu utvrđene nepravilnosti u vezi sa glasovima za političke subjekte, izuzev što su dva listića po jedan na oba mjesta koja su pri prvom brojanju birački odbori proglasili nevažećim, sada priznati kao važeći. On je naglasio da je bilo određenih nepravilnosti u popunjavanju obrazaca. Za izbor odbornika unutar izbornih listi, objašnjava predsjednik Kojka, ne odlučuju samo pojedinačni glasovi, već i pozicija na listi u slučajevima kada pojedini kandidati nisu prešli cenzus od 10% od broja glasova svoje liste. U tom slučaju prednost ima kandidat koji je na boljoj poziciji na listi bez obzira što se može desiti da ima daleko manji broj glasova od nekog kandidata koji je niži redni broj, ali nije ostvario cenzus od 10%. Prema trenutnim nepotpunim rezultatima glasanja za odbornike u Skupštini opštine Foča, do ovakvih slučajeva može doći samo unutar izborne liste SNSD-a, gdje je unutar stranački cenzus za sada prešlo manje kandidata nego što će stranka ostvariti odborničkih mjesta. Kako piše portal Radio Foča, prema ažuriranim podacima, nakon što su uneseni rezultati sa biračkih mjesta Gornje Polje 3 i Dušanovo 1B, procenat koji su stranke osvojile nije se znatno promijenio. Tako da SNSD ima 39,32%, a SDS 19,46%. Treći Demos porastao je na 11%, četvrti SP ima 9,58%, US 5,76%, DNS SNP 5,12%, MPS 3,51% i SPS 3,54%. Ostale stranke su ispod cenzusa. Glasovima sa redovnih biračkih mjesta ostaje da se dodaju glasovi mobilnih timova putem pošte i sa glasanja u odsustvu, nakon čega će biti objavljeni konačni rezultati. Krivično vijeće Suda Bosne i Hercegovine nije prihvatilo zahtjev odbrane predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika za izuzeće sudije Sene Uzunović, rečeno je u Sudu Bosne i Hercegovine. Krivično vijeće jučer donijelo rješenje kojim je zahtjev branioca predsjednika RS-a, advokata Gorana Bubića, odbacilo kao nedopušten. Odbrana je 9. oktobra zatražila izuzeće Sene Uzunović kao postupajućeg sudije u predmetu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Miloša Lukića, koje je tužilaštvo tereti za neizvršanje odluka visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita. Od ostalih vijesti izdvojili smo. Ministrica civilnih poslova Bosne i Hercegovine Dubravka Bošek sa saradnicama prisustvuje godišnjem sastanku Eurotransplanta 10. i 11. oktobra u Hagu, Nizozemskoj. Taj prestižni skup na kojem po prvi put prisustvuje delegacija Bosne i Hercegovine okuplja predstavnike 8 zemalja članica Eurotransplanta, kao i vodeće stručnjake iz područja transplantacijske medicine s ciljem unapređenja saradnje i razmjene znanja o transplantaciji organa. Na godišnjoj skupštini Bosna i Hercegovina službeno je predstavljena kao nova potencijalna članica Eurotransplanta, pa su predstavnici Ministarstva civilnih poslova predstavili trenutno stanje u ovoj oblasti, ali planove aktivnosti koje će se poduzimati u narednom razdoblju s ciljem razvoja transplantacijske medicine i stjecanja punopravnog članstva. Kroz tu mrežu Bosna i Hercegovina bi osigurala bolji pristup donorima i ubrzala postupak transplantacija, čime bi se povećale šanse za spašavanje života pacijenata koji čekaju na vitalne organe. Od 19 sati večeras trebao bi biti pušten putnički saobraćaj na magistralnom putu M17 između Sarajeva i Mostara. Odluka je spremna i uskoro bi trebala biti objavljena, rečeno je za vijesti BAO federalnim institucijama. Odluku će, kako nam je rečeno, donijeti službe na terenu, odnosno civilna zaštita Ministarstva unutrašnjih poslova. Ideja je da donesemo odluku da se po noći od 7 sati uveče do 7 sati ujutro saobraćaj može odvijati još uvijek ovih nekoliko dana, dok smo u prilici da rješavamo ove stvari ne bude tokom dana tog saobraćaja, rekao je premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić. Portal Politički BA piše da će ova odluka na snazi biti do daljnjeg, što znači da će ovakav režim biti na snazi barem 10 narednih dana. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine donijela je naredbu o kontroli rezultata ručnog elektronskog brojanja glasova putem elektronskog skenera. Na sjednici je istaknuto da je naredba izdata s obzirom na to da postoji razlika između ručnog i brojanja glasova utvrđenim optičkim skenerima na pojedinim biračkim mjestima na kojima su korišteni optički skeneri. Glavni centar za brojanje će za potrebe kontrole rezultata preuzeti birački materijal, izvršiti kontrolu i utvrditi za sada stvarno stanje sa 8 biračkih mjesta u Mostaru na kojima se sprovodio pilot projekat, 2 optički skeneri i automatsko prebrojavanje glasačke listića. Predsjednica Centralne izborne komisije Irena Hadžabdić istakla je na sjednici da će se kontinuirano vršiti poređenje rezultata i za druge opštine i gradove na kojima se sprovodi ovaj pilot projekat.
Na sjednici odbora parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine za žalbe građana razmatrano 10 žalbi na rad i postupanje policijskih službenika granične policije Bosne i Hercegovine, od kojih su dvije bile osnovane. Iz parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine su navele da je pokrenut disciplinski postupak protiv odgovornih policijskih službenika. Odbor je za 8 žalbi utvrdio da su neosnovane, odnosno bez dovoljno dokaza, dok je za 2 žalbe na temelju iznesene činjenica i izvedenih dokaza utvrđeno da su osnovane, te protiv odgovornih policijskih službenika pokrenut disciplinski postupak, saopšteno iz parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Učenici srednje škole iz Goražda učestvovali su jučer u programu Škola kulture sjećanja u organizaciji Memorialnog centra Sarajevo. Oni su prisustvovali prvom zvaničnom historijskom času o herojskoj odbrani glavnog grada Bosne i Hercegovine. Svoju posjetu Sarajevo goraždanski učenici iskoristili su i za obilazak spomen obilježja Zlatnog Ljiljana Zajma Imamovića. Direktor Memorialnog centra Sarajevo Ahmed Kulanić, govoreći o važnosti projekta, naglasio da je Škola kulture sjećanja osmišljena kako bi se kod mladih razvijalo domoljublje, svijest o herojskoj povijesti, te prenijele vrijednosti, hrabrosti i odbrane. Po njegovim riječima, ovakvi programi postaće redovna praksa kroz saradnju sa drugim kantonima, dijasporom i povratnicima na području Republike Srpske. Uspješna i produktivna saradnja između Memorialnog centra Sarajevo i vlade Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde nastavit će se i u budućnosti, kazao je Kulanić. Zavod za javno zdravstvo Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde u saradnji sa preduzećem Goražde Stan završilo je aktivnosti provođenja redovne deratizacije na području Goražda. Riječ je o preventivnoj deratizaciji koja se realizuje 2 puta godišnje u proljeće i jesen. U svim stambenim zgradama na području grada Goražda tokom ove sedmice izvršena je deratizacija zajedničkih prostorija, a ove aktivnosti danas su okončane i na području Vitkovića. Jesenja deratizacija obavljena je s ciljem uništavanja glodara kao potencijalnih izazivača i prenosnika zaraznih oboljenja. Dakle, jako je bitno i da se provodi ova deratizacija, a sve u cilju smanjenja broja štetnih glodara, odnosno miševa koji, kako već poznato, dakle oni su prenosioci zaraznih bolesti, tako da je jako bitno da se radi kontinuirano. Nažalost, ovdje se ne radi sistematska deratizacija, ali u svakom slučaju dobro je što se radi i ova, obzirom da smo mi imali, evo, u prošloj godini smo imali i bolesti koje su, dakle, koji se prenosi, virus se prenosi sa miševima na ljude, kao što je hemoragijska groznica, dakle i mnoge druge bolesti, tako da je bitno da se provodi kontinuirano. Obzirom da na našem području do sada nije obavljena sistematska deratizacija, u Zavodu za javno zdravstvo naglašavaju da i ove preventivne mjere imaju svoje rezultate, te da su građani koji žive u zgradama svjesni potencijalnih opasnosti prisustva glodara. Postavljaju se mamci koji sadrže otrove u podrumske i tavanske prostorije. Građani se, dakle, budu obaviješteni, stanari, nekoliko dana prije da će se izvoditi ta deratizacija, tako da nam budu otvoreni, dakle, podrumi, a sve opet u saradnji sa Goraždanom i njihovim uposlenicima. Uz ovo dodajemo informaciju da je na jučerašnjoj 3. vanrednoj sjednici kantonalnog štaba civilne zaštite Goražde prilikom razmatranja aktivnosti pružanja pomoći općinama Hercegovačko-neretvanskog i Srednjobosanskog kantona odlučeno da će javna ustanova Zavod za javno zdravstvo pokrenuti aktivnosti u vezi sa provođenjem dezinfekcije i deratizacije na području općine Fojnica. Muški rukometni klub Goražde sutra u gradskoj dvorani igra veoma bitnu utakmicu 4. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine protiv ekipe rukometnog kluba Maglaj. Iako je bilo manjih problema u pripremi ekipe, Goraždani se nadaju da će uz dobru igru i podršku sa tribina doći do veoma važna 2 boda. Kompletan prihod od ulaznica namijenjen je za poplavljena područja. Nakon pobjede u prvom kolu Banja Luci protiv ekipe Borca, spletom okolnosti i uz nedostatak sreće, muški rukometni klub Goražde doživio je 2 poraza. Međutim, optimizma ne manjka, jer već sutra je naredna utakmica koja Goraždanima može mnogo toga donijeti. Pripremali smo se malo otežano, da ne kažem, nismo bili kompletni i to nas je isprati 2 nedelje da ne mogu svi igrači. Konkretno, Haris Pajk ove nedelje uopšte nije trenirao zbog prehlade, jake prehlade, temperature, tako da sigurno da će on
večeras se priključiti ekipi, ali vam kažem sa jednim treningom eto i da uđemo, to su neke stvari koje nas prate, ali bez obzira na sve to mi ćemo dati sve od sebe, spremamo se za ekipu Maglaja, tako da momci su radili. Tim Maglaja dobro je izanaliziran. Igrački kadar je tokom sedmice radio na korekcijama grešaka iz prijedodne utakmice u Vogošći, kaže trener Radosavljević. Ono što raduje sve jeste povratak golmana Harisa Pleha među stative nakon manjih zdravstvenih problema. S obzirom na sve naše probleme koje je također šef naglasio sa putovanjima i sa nemogućnosti treniranja u našoj dvorani, čak ni jedan dan nećemo nažalost uspjeti odraditi jedan trening na našem parketu, što je isto jako bitna stvar, ali eto, nažalost, tako se je potrefilo i mi moramo s tim da živimo, jeli, i da se spremamo na najbolji mogući način. I kao što rekao, uz veliko poštovanje Maglaju, sutra dva boda ne dolaze u obzir. Na kraju presa pozvani su svi da u što većem broju dođu u gradsku dvoranu sutra od 19 sati i budu vjetar u leđa muškom rukometnom klubu Goražde u borbi za novu pobjedu. Motiv više je i činjenica da će kompletan prihod od ulaznica biti upućen u poplavljena područja. Košarkaši Radničkog sutra u Mostaru protiv istoimene ekipe otvaraju sezonu u debitantskom nastupu Premijer lige Bosne i Hercegovine. Goraždani u grad na Neretvi idu s puno optimizma, s obzirom da su pripreme odrađene vrlo dobro i da su svi igrači na raspolaganju treneru Hasanu Rikalo. Za nešto više od 24 sata košarkaški klub Radnički ispisat će historiju goraždanske košarke. Protivnik izabranicima Hasana Rikala je ekipa Mostara, koja je također, kao i naši momci, debitant u premijer ligaškom karavanu BH košarke. Ekipa koja igra brzo, tako da nećemo se opuštati, nećemo prepuštati slučaju ništa. Premijer liga je takva, najmanja greška se koristi i kažnjava, tako da moramo biti fokusirani na sebe, na svoju igru i da odgramo što bolje i da se predstavimo što bolje na svijetu. Ono što raduje navijače, upravo i sve simpatizere Radničkog, jeste činjenica da će treneru Rikalu svi igrači na sutrašnjoj utakmici biti na raspolaganju. Uprava i igrački kadar navijačima obećava lijepu košarku i borbu za svaku loptu. Kockice se poklopile, to je proces da se napravi ekipa, da se napravi sistem igre, oba pravca u odbrani i napadu, tako da napredujemo iz dana u dan i igramo lijepo. Liga će pokazati svoje, treba svaki dan da budemo što bolji i nadamo se što boljim partijama. Podsjetimo, košarkaški klub Radnički će nakon gostovanja u Mostaru ponovo gostovati neugodnoj ekipi Jahorine Spala, nakon čega će uz nadamo se punu dvoranu dočekati košarkaški klub Mladost iz Mrkonjić grada. I rukometaši Radničkog sutra će u gradskoj dvorani u okviru trećeg kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine odmjeriti snage sa ekipom rukometnog kluba Sloga Gornji Vakuf. Radnički je, podsjetimo, u prva dva kola ubilježio pobjede, tako da je ovo prilika da naši mladi rukometaši nastave niz dobrih partija pred nastavak prvenstva drugog ranga BH rukometa. Toliko u Dnevniku, poštovani gledaoci, hvala na pažnji i do gledanja. Prije podne kiša i pljuskovi su registrovani u Hercegovini, centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne. U drugom dijelu dana preovladavalo je umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Temperatura zraka u Goraždu iznosila 19 stepeni Celzijusa. Sutra u Bosni više niske oblačnosti će biti prije podne. Po kotlinama i uz riječne tokove moguća i magla. Sunčanije u drugom dijelu dana. U Hercegovini će preovladavati pretežno sunčano vrijeme, više oblačnosti prije podne na sjeveru Hercegovine. Vjetar slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera, najniža jutarnja temperatura zraka od 6 do 11, na jugu zemlje do 15. Najviša dnevna temperatura od 15 do 20, na jugu zemlje do 24 stepena.